Poštovane kolegice i kolege, dobrodošli na još jednu tribinu Društva hrvatskih književnika. Meni je čast danas predstaviti Biserku Goleš Glasnović. Biserka, dobrodošla. Hvala, pozdrav, Vlado. Vrlo plodnu književnicu, kritičarku, ako ćemo biti detaljni, pjesnikinju, eseisticu, dobitnicu mnogih priznanja, autoricu mnogih pjesničkih zbirki, mnogih antologija. Međutim, sad nećemo gubiti minute na nabrajanju njezina bogatog opusa, nego ćemo vas uputiti na web stranice na kojima je objavljena opširna biografija Biserke Goleš Glasnović. Biserka Goleš Glasnović upravo je objavila knjigu Čitanje u dvoje u izdanju Stargrafa. Evo ga, to je ta knjiga. Dakle, koja se sastoji isto od eseja i kritika. Esej je njezin, tako reći, najdraži žanr, što mi se jako sviđa, jer mi živimo u nekim brzim, ludim vremenima kad ljudi nemaju baš previše vremena za nekako preplitanje misli i emocija. Recimo, putopisi više nisu toliko atraktivni kao prije, kad nije prijevoz bio tako brz, kad ovo digitalno futurističko vrijeme nije bilo tako kotrljavo. Pa nekako je eseistika jednim dijelom i putopisna kod Biserke Goleš Glasnović, ali ona, evo, stiže i putovati, i pisati putopise, i pisati eseje, i uvijek naći vremena da na tim putovanjima nešto otkrije, zapiše i da nam nešto bitno donese u hrvatsku književnost. Knjiga Čitanje u dvoje ima više odlomaka, odnosno ima više temata. Prvi dio su poljski duhovni krajolici, drugi dio su književne kritike, primjerice knjiga Gorana Gatalice, Tonka Marojevića, Tomislava Domovića i tako dalje. Pa je tu temat Krleža na mjestu, pa je tu temat Ljepoduh i u tom zadnjem se osvrće na svog dragog prijatelja Hrvoja Čulića i ulazi u neke aktualne probleme današnje književnosti i hrvatskog jezika. Idemo s prvim pitanjem, draga Biserka. Ti se od 2014. godine baviš djelima poljskih autora, mnogim djelima koja i nisu prevedena na hrvatski jezik, i istražuješ poljsko-hrvatske kulturne veze, a tvoj veliki esej Poljski duhovni krajolici u ovoj knjizi je ono objavljen u Europskom glasniku 2018. godine. Znači, proučavaš niz pisaca od Debore Fogel, koja je pisala i na poljskom i na jidišu, do recimo Gombrovića. Tu su i razna dopisivanja, znači daješ nam široku kulturološku prijevodnu književnu panoramu. Kada govorimo o kulturnim i književnim vezama Poljske i Hrvatske, što bi u ovom kratkom intervju istaknula kao najvažnije u svom istraživanju? Hvala ti na lijepom uvodu. Evo, ja bih na početku rekla da ja nisam znanstvenica ni polonistica, upravo onako kao što si ti rekla. Dakle, ja pišem o Poljacima kao eseistica i kao pjesnikinja. Nekoliko godina sam bila gotovo opsjednuta poljskom književnošću. I sada je, da krenem sa lijepim temama, dakle, tek sada je profesor Blažina sa polonistike preveo čuveni Vitkevićev roman Nezasitnost, koji po vrijednosti stoji, po avangardnosti stoji uz Prusta i Joyce-a, a mi ga, eto, možda ne kasno, ali ne prekasno, konačno dobivamo u hrvatskom prijevodu. Ja neću sada nabrajati sve vrijedne hrvatske prevoditelje s poljskog jezika. Smatram da je poljska književnost bila nekako u sjeni ovih silnih književnosti, pa sam ja, kad sam otkrila posebice poljsku književnost, bila očarana koliko su sjajni, koliko su jednako dobri i kao autori velikih takozvanih književnosti, i njemačke, i francuske, i engleske. Nekako je bila u sjeni ruske književnosti, posebice u vrijeme Jugoslavije. No, čuveni beogradski prevoditelj Petar Ujičić prevodio je, zaista je plodan prevoditelj bio sa poljskog, a kako sam ja uređivala knjigu Dopisivanje iz dvaju gradova, koju su razmijenili hrvatski književnik Hrvoje Čulić i Petar Vujičić,
u svojim pismima, koje su zapravo sjajni eseji, koji su zapravo osvrti na poljske autore. Čitala sam, posebice poeziju sam mogla uspoređivati, budući da sam imala originale i prijevode Petra Vujčića i njegove učenice i nasljednice gospođe Rajčić, koju sam upoznala u Beogradu na promociji knjige Dopisivanje iz dvaju gradova. Tako da sam otkrila sjajne pjesnikinje od Debora Fogel, zatim Eve Lipske, koja je učenica Vislave Šimborske, i jedna sjajna moderna i performerica i pjesnikinja Eva Zonenberg. Kada je riječ o Debora Fogel, dakle, Debora Fogel je suvremenica našeg Dobriše Cesarića, koji piše vezanim stihom, koji prikazuje tako lijepe privlačne sličice, a ona je posve avangardna. Njezina se poezija može svesti na geometrijske likove. Ona ne samo da je bila pjesnikinja, ona je bila filozofkinja, ona je bila i teoretičarka likovne skupine Art, koja je djelovala u Lavovu, a njezina također je bila i članica Vitkevićeve skupine koja se skupljala u Zakopanima, a tragično je završila, to sam, dakle, ona je bila i moja suputnica, neka literarna, imaginarna, kad sam putovala u Lavov, tragično je završila u lavovskom getu, ona i njezina obitelj. Evo, jako je lijepo što povezuješ putopise i eseje. Naravno, eseje se mogu pisati na razne načine, mogu žurnalistički, mogu znanstveno, mogu literalno, pomoću pogonskog goriva koje se zove nostalgija, ali ti baš putuješ i iskorištavaš ta putovanja, kao što sam rekla, za jednu vrlo živopisnu eseistiku koja ima i svoju scenografiju, a ne samo svoj kulturni plan. U jednoj rečenici govoriš kako Poljake doživljavaš u dvijema krajnostima. Jedna je oskudica, minimalizam, siromaštvo, a druga je raskoš, kićenost i bogatstvo. Jel mi možeš objasniti malo tu tezu? Poljaci su vrlo zanimljivi kao narod. Dakle, kada je riječ o oskudici i raskoši, odnosno racionalizmu i iracionalizmu, bezbroj je primjera kojima bih mogla to argumentirati. Recimo, oni su svoj vaval, to je njihova srednjovjekovna baština, njihov dvorac u Krakovu, oni su otkupili od Austrijanaca tako da su prodavali svoje obiteljske dragocjenosti kako bi vratili svoju baštinu natrag, otkupili od Austrijanaca. U tom kontrastu vrlo je zanimljiv životopis jednog od njihovih prozaika, Kornela Filipovića, koji je živio poslije Drugog svjetskog rata sa poznatom njihovom slikaricom Marijom Jeremijankom. On je to opisao na jedan vrlo zanimljiv način. Oni su živjeli gotovo u siromaštvu, u oskudici. On opisuje tako kako su zapravo jedino što su mogli, do čega su mogli doći, je bio krumpir, pa su ga priređivali na različite načine. I Marija je vjerojatno od posljedice takvog načina života umrla. A njegova druga supruga pak je bila je povjesničarka umjetnosti. Ona je bila iz otmjene plemičke obitelji, pa je on s njom zajedno odlazio u provinciju, u dvorac kod njezine obitelji, koji su i dalje živjeli na staropoljski način, čekao ih je sluga u livreji. Dakle, taj jedan kontrast između oskudice i neke raskoši. Također mi je zanimljiv Herbert kao suvremeni klasik koji piše disciplinirano, u kojem nema pretjerivanja i raskoši.
Herbert je, to nije prevedeno, ja sam imala priliku i u originalu, dakle nešto mogla uspoređivati sa prijevodom gospođe Rajčić. Dakle, Herbert piše jednu zbirku, sjajnu zbirku eseja, Mrtva priroda s džemom, gdje se divi nizozemskom slikarstvu, jer tamo izostaje ono što je bilo vrlo prisutno u poljskoj kulturi i u slikarstvu i u književnosti. To su mitovi, to su prikazi junaka, to su alegorije. Dakle, on je očaran ovdje jednim jednostavnim stvarnim životom koji se prikazuje u nizozemskom slikarstvu. Zatim, kad govorimo o tom izostanku mita, zanimljiv je i suvremeni poljski autor Andrzej Stasiuk, koji je napisao sjajnu zbirku priča galicijske priče, u kojima je posve izostavljeno ona starija književnost u kojoj je Galicija zapravo bila privlačna s različitim mitološkim interpretacijama od poljske, ukrajinske, židovske i njemačke. Evo, hvala Biserka. Među brojnim kritikama koje su ujedno i eseji, analiziraš i knjigu Krešimira Nemeca, Glasovi iz Mine, crtica krležološke rasprave. Baš me taj krleža košta i govora, a ne samo mozga. Krležološke rasprave. Naravno, da. Mi ne možemo sada govoriti o toj osebujnoj knjizi, ali uzet ćemo jedan dio te knjige u kojem Nemec uspoređuje Andrića i Krležu kao dvije potpuno antagonističke osobnosti, dok jedan bio ljevičar, drugi je bio deklarirani rojalistički Jugoslaven, i tako je to, on njih dvojicu analizira s raznih aspekata. Mi smo u jednom usmenom razgovoru spominjali njih dvojicu i ti si mi rekla koji ti autor draži, pa evo, možeš li ti na neki način prenijeti taj dio Nemecove knjige u svoje, naravno, impresije, odnosno pitanje koji ti je draži od njih dvojice i zašto? Drago mi je da si skrenula pozornost na Nemecovu krležologiju, koja je zaista vrijedna knjiga i koja je konačno popunila jedan prazan prostor između oni koji su ga glorificirali i oni koji su ga posve negirali, između krležoklasta i krležodula. E sad, zanimljivo je, dakle, ako ako uzmemo u obzir Ivšićevu tezu da je Krleža ostavio hrvatsku književnost u provinciji i da ju je podredio autoritetu i vlasti, onda je riječ o tom jednom ideološkom dijelu. A s druge strane, zanimljivo da Nemec, ja sam taj esej naslovila Krleža na mjestu, dakle da ga Nemec konačno stavlja između tih ekstremnih stavova Radovana Ivšića i oni koji su ga glorificirali. Meni je posebno inspirativan bio ta komparacija između Krleže i Andrića kao nešto što je komplementarno i što je meni jako prihvatljivo. Dakle, bez obzira na moj izbor da bih ja izabrala Andrića, a ne Krležu, to ne znači ili jedan ili drugi. Dakle, svakako da jedan i drugi imaju svoje mjesto u hrvatskoj književnosti. Još mi je zanimljiva mi je bila Nemecova teza da je bez obzira na svoju ideološku okupirano za svoj aktivizam svoje vrsni, kad je riječ o Krleži, da mene ne mi smatra da je Krleža uz Matoša jedan od najhrvatskih pisaca, uzimajući u obzir njegove agramerske teme koje su sjajno obrađene i naravno
balade Petrice Kerempuha. Ja sam se onda malo razigrala u tim kontrastima koji su zapravo jedan komplementarni dio i zasigurno da bi bilo dosadno da nema jednog i drugog, pa sam onda govorila o melankoliji, introvertiranosti u odnosu na Krležu koji je ekstrovertiran, pa onda o jednom raskošnom stilu, pretjeranom, natrpanom, pa o jednoj eleganciji i mudroslovlju kod Andrića, da bi na kraju zaključila da je Krleža vrijeme, a da je Andrić vremenstvo. Tako lijepo rečeno. Kad smo već kod Krešimira Nemeca, moram spomenuti njegovu sjajnu monografiju o Ivi Andriću, koju sam pomno pročitala. Pa kad govorimo o stilu, tu je i obrađen njegov stil. Naime, Andrić je težio da rečenica bude jasna i da nema pretjeranog ukrasa. Pripovjedanje mora biti u prvom planu, likovi, također dijalozi. I čak ima jedan dio kojem on uspoređuje ovaj gradnju svojih rečenica sa nekakvom ručnom izradom, sad ne znam točno čega, ali to pletenje ili ne znam šta, njegove bake ili ne znam kojeg člana obitelji. Da. Ne, ne, mislim kad govori o Andriću o svom vlastitom stilu, onda se poziva na jednu članicu svoje obitelji koja je, mislim, plela, pa je on to usporedio s pletenjem, nisam sigurna, možda s nekom drugom kućnom radišnom malom akcijom, ali uglavnom je tražio da jezik bude jako jasan, nije volio tu nekakvu razbuktanu stilsku, pretjeranu, ni višak riječi, i čak je i stilski jasna ogromna razlika između jednog tako vrhunski orkestriranog Krleže, jednog tako discipliniranog Ive Andrića, ali moglo bi se naravno o tome još to šta govoriti. Poveći tekst si posvetila Hrvoju Čuliću, koji je bio tvoj, ajmo reći, duhovni učitelj, s kojim si bila jako dobra i kolegica, i s njim si napravila zajedničku knjigu i mnogo toga još. I na početku tog eseja citiraš jednu njegovu rečenicu koja ovako glasi: "Moja nada, kao i beznađe, nije od uranskog, nebeskog, čvrstog, ona je od tonskog, zemaljskog, rastresitog materijala." Možemo i dalje. Htjela bi ta nada, naravno, da, zagrade, da, to je. Jel, ta nada bi htjela da troši, da trošno postane trajno, da slabost preobrati snagu. Ona hoće nemoguće. S Hrvojem Čulićem, dakle, bila si veliki prijatelj. Po čemu je on tebi zapravo bio duhovni učitelj i u čemu vidi sličnost njegova i svog svjetonazora? Hrvoje Čulić je rođen u Splitu 1934. godine, a naš svijet je napustio 2017. Hrvoje sam upoznala na promociji svoje prve zbirke pjesama, koju sam objavila 2000. dakle u nekim nježnim, zrelim godinama, i on mi je prvi zapravo dao podršku. I od tada su krenula naša druženja koja su se svodila na književne razgovore. On je bio vrlo strog zapravo i mi smo si zadavali literaturu koju bi trebali pročitati. Njegovi su interesi mene jako zapravo su me fascinirali. On je bio pjesnik, on je bio po struci matematičar, on je bio i slikar. Dakle, kao književnik bio je vrhunski eseist, kao pjesnik bio je sklon filozofiji, bio je vrlo discipliniran i strog, bio je pesimističan i bio je kafkijanski obojen. A u slikarstvu, to je bilo zanimljivo u njegovoj osobnosti, a u slikarstvu je bio silno radostan. To su uglavnom je slika u pastelima, to su slike u kojima su jarke mediteranske boje, u kojima se prikazuju opustjeli putovi, gradovi, trgovi, imaginarni krajolici. Slike pomalo podsjećaju i na srednjovjekovne iluminacije. Dakle, on je bio osoba koja je sam sebe nazivao osamljenikom. To mi je možda bilo privlačno, iako je on imao obitelj, iako je on radio kao
profesor matematike. Dakle, bio je drukčiji. Bio je drukčiji ne samo od običnih ljudi, bio je drukčiji od mnogih književnika koje sam ja poznavala. Nije pripadao nikakvoj asocijaciji, nikakvoj skupini, nije bio opterećen nacionalno, nije bio opterećen ideološki. I ne bi ja rekla da je on bio ispred svog vremena. On kao da je bio iznad vremena u kojem je živio. On je stvorio jedan svoj umjetnički svijet, dakle, u kojem je bila i pisana riječ i slikarstvo i ta elegancija misli matematička, i koji kao da je bio stvarniji od njegovog stvarnog svijeta. I ja sam se nekako uklopila u to i mi smo na toj razini zapravo komunicirali, družili se. Ja sam puno naučila od njega, jer kad završiš fakultet, ja sam završila književnost i hrvatski jezik, to nije dovoljno. Moraš i dalje istraživati, a on me nekako vodio, on me upućivao na... Ja sam Siorana s njim proradila. Puno smo filozofskih tekstova i dijela. Volio je glazbu. Dakle, interesi oni, što sam ja kao dijete sanjarila, da nađem nekog prijatelja s kojim ću moći razgovarati o umjetnosti, o likovnosti, o književnosti, o filozofiji, o glazbi. No, jako je lijepo imati duhovno poznanstvo s nekim ljudima koji su potpuno izvan svih medijskih planova i nekakvih zbivanja ili ti nezbivanja, ako govorimo o biti stvari. To su tako neki astralni odnosi koje rijetko srećemo i koje treba njegovati i iz kojih se izrodi što šta. Znači, nije baš sve da je premreženo interesima, ja uvijek vjerujem da duh postoji, da on sve prisutan. Možda moramo njegove komadiće ponekad sakupljati, ali evo, svi mi koji smo u ovoj relativnoj literaturi koja nije mjerljiva, uvijek možemo reći ajmo vidjeti što dobivamo, nešto gubimo, jel? I u duhovnom smislu. Evo, Dunja je sama na vezi. Da, reci, Biserka. Još sam samo htjela reći, njegova rečenica mi jako sada mislice. On je rekao, onaj tko ne čita, uživajući i pateći, pazi, uživajući i pateći, nema što pisati. Da, to je istina, naravno. Kad bi pisali ljudi ružičaste stvari, onda bi zapravo bili previše sretni da ne bi trebali ni pisati. To je da. Ono pitanje zašto ne pišete o nekim stvarima koje su pozitivne, vedre. Pa cijela povijest književnosti je puna srdžbe i mraka. Počela je književnost, kad govorimo od Homera, je počela srdžbom. Prema tome, srdžba mora uvijek postojati ili u nama ili oko nas da bi nas pokrenula. Zapravo, to je autentična egzistencija i onda autentična književnost. Jasno, i to je književnost. Preplitanje sebe s drugim i preplitanje drugih sa sobom. I uglavnom, to je jedan vrtlog bez nas, zato i pišemo. Dunja, jesi li se spojila s nama? Ja mislim da jesam. Evo ga, evo, s nama je draga Dunja Sepčić, koja nije u Zagrebu, bilo je problema s internetom. Naravno, ne njezinom krivnjom, ali evo, srećom da nam se pridružila. Pa molim te, Dunja, evo, priredi nam, odnosno iznenadi nas kao i uvijek lijepim čitanjem, pa nam pročitaj jedan isječak iz knjige Biserke Goleš, glasno mi čitanje u dvoje. Izvoli, Dunja. Poljska židovska književnost. Židovska se književnost u Poljskoj razvijala na trima jezicima, poljskom, hebrejskom i jidišu. Plodnost i kvalitetu postigla je tek u 20. stoljeću. Umjetnički najvrednija djela, ispisana na jidišu, ostvarena su između dva rata. Avangardno orijentirana, nastajala je u tri središta. U Varšavi, Jung jidiš, Lođu, Halastra, naziv časopisa, i Vilnu, Jung Vilno. Jedna od značajnijih predstavnica avangardne jidiš književnosti je Debora Fogel, rođena 1902. a umrla 1942. pjesnikinja, prozaistica, teoretičarka moderne umjetnosti, likovna kritičarka i doktorica filozofije. Iako nije nominalno pripadnica Lavovskog udruženja likovnih umjetnika Artes, vrlo je povezana s njihovom poetikom konstruktivizma i montaže. Otkrila je Bruna Schulza kao pisca i po tome je dugo bila poznata. Uz njezinu podršku, a na temelju njihova dopisivanja, nastala je čuvena zbirka priča Prodavaonica Cimetove boje.
na njezin poticaj, skromni galicijski nastavnik, počeo je objavljivati taj njegov rad Vitkjevićevom krugu, gdje su se vodili razgovori o teoriji književnosti, umjetnosti i filozofiji, budući da je Vitkjević bio svestran avangardni umjetnik i autor teorije čiste forme. Začuđena nad uvodom i pogovorom koje je pisala svojim zbirkama pjesama, obratila sam se prevoditeljici. Odgovorila je, Debora je bila četverojezična, poljski, nemački, jidiš i hebrejski. Predgovori pesama su njeni, sama ih je prevela na poljski. Karolina Šimunjek samo ih je uključila u svoju studiju o Debori. Pesme je pisala na jidišu i sama ih prevodila na poljski koji je znala bolje od jidiša. Jidiš je kasno učila. U vrijeme masovnog odlaska poljskih Jevreja u Palestinu odustala je od odlaska jer u Palestini ne bi mogla da se bavi književnošću, likovnom umjetnošću i filozofijom. Debora Fogel i cijela njezina obitelj, roditelji, suprug i sin, tragično su završili u Lavovskom getu. Njezine zbirke poezije, figure dana i manekeni, te proza, bagrem i cveta i montaže danas su svrstani u vrhunce poljske avangardne književnosti. Ističe se također kako je imala vrlo rijedak dar pretapanja teorijskog i stvaralačkog. Putujući u Lviv 2017. i ne želeći ga ispustiti iz ruku kao najdragocjeniju knjigu, zastala sam i pred spomen obilježjem u Lavovskom getu. Susrevši se ponovno s Deborom Fogel, bila sam ganuta, ali pročitavši njezine misli na jednoj od ploča i utješena. The streets are like the sea. They reflect the color of longing and difficulty of waiting. Debora Fogel stvara u vrijeme ruskog formalizma, češkog konstruktivizma i kubizma, umjetničkih usmjerenja prihvaćenih u Poljskoj, te u svojim dijelima daje prednost umjetničkom postupku i formi. Pojam konstruktivni realizam, program Lavovske avangardne umjetničke skupine, nastoji ostvariti u književnosti putem montaže. U povodu 100. obljetnice Lavovske avangarde, Muzej umjetnosti u Lodžu posvetio joj je izložbu krajem 2016. i početkom 2017. godine. Zahvaljujući novom izdanju njezine proze i znanstvenom radu Karoline Šimanjek o njezinom stvaralaštvu, prevode ju i na druge jezike. Teoretičarka umjetnosti Debora Fogel u uvodu za zbirku figure dana donosi svoj program i objašnjava svoj stil. Uvodeći nas u novu poeziju, tumači analogiju svoje poezije i suvremenog slikarstva. Pojednostavljuje prividno mnoštvo događaja i svodi ih na jednostavne, oštre, ponavljajuće geste. Monotonija i hladna statika u svojevrsnoj su povezanosti s kubizmom, smatrajući da je bogatstvo i raskoš detalja samo dodatak i nadogradnja geometrijskom obliku, odlučuju se za novi tip lirike, geometrijsku ornamentiku. Umjesto zvučnosti i dinamike klasične poezije, primjenjuje monotoniju i ritam ponavljanja. U uvodu za zbirku figure dana zapisuje dosadno može postati stil. To znači da su iscrpljene kombinacije formi određene vrste, jer forme se mogu iscrpsti slično kao i stvari i događaji. Tada prelaze u sive površine koje su negde izgubile obrise, a sa njima i šarolikost i fantastičnost datih obrisa. To također znači da je prestalo i određeno viđenje sveta. Hvala lijepa, Dunja, na lijepom čitanju. Hvala Dunja, lijepo si čitala. Mislim da mi je ostalo još jako malo vremena. Zoom aplikacija je vrlo čudljiva, nekad prekine ranije, nekad da više vremena. Ako se slučajno dogodi, dragi slušatelji i gledatelji, da nas prekinu, nemojte zamjeriti Zoom aplikacije, jer jednostavno je poludjela. Tako je vrijeme, svi rade preko Zooma, a već smo dosta rekli. Evo, još bih te samo pitala, draga Biserka, naime, ti si na jednoj promociji rekla nešto što mi se svidjelo,
Svi kažu ukusima ne valja raspravljati, ti si rekla ukusima i te kako ne raspravljati. Da. Milivoje Solar nas je učio da su ljudi zapravo pogrešno shvatili tu rečenicu. O ukusima ne valja raspravljati ne znači svatko ima pravo na svoj ukus i svi su ukusi jednako vrijedni. Rimljani su htjeli reći, ne, zna se što je dobar ukus. Toliko se zna što je dobar ukus da je uopće nepotrebno raspravljati o tome, odnosno o neukusu. Međutim, jedan esej si posvetila i kulturi kića. Ja isto mislim da su danas profesionalci diletanti u istom košu jer je tržište postalo megalomansko i totalno kaotično. Pa misliš li ti da ta kultura kića koja je zavladala može naškoditi ozbiljnoj literaturi? Ili ipak ne? Zanimljivo i poprilično teško pitanje. Ja sam smatrala da taj kič može biti jako razoran jedno vrijeme, razoran poput haubica. Zašto? Zato što nas kič upravo odvaja od one autentične egzistencije o kojoj smo govorili kada je riječ o životu, a kada je riječ i o umjetnosti. Jer danas se poučava djecu da moraju biti sretna, da im mora biti lijepo kad čitaju, da im mora biti zabavno. Ma zapravo poezija bez obzira humoristična ili duhovna bilo koje vrste, ona je nešto što je jako ozbiljno i što je zapravo ljekovito na taj način. Zato mi moramo proći tu patnju, mi moramo se suočiti sa životom, sa onim bitnim stvarima, a ne samo težiti nekakvoj ugodi i nekakvoj sreći. Dakle, taj kič je onda sve prisutan, ne samo u svakodnevnici, nego i u umjetnosti. Danas ljudi, upravo kada govorimo o ukusima, danas ljudi bez kriterija sebe proglašavaju pjesnicima, počnu pisati pjesmu, bez da imaju uvid. A ja sam tu navela, nisam htjela ružu, pa sam peruniku. Danas mnogi ljudi koji bi željeli biti pjesnici, da je dovoljno dokumentirati ljepotu perunike, upotrijebiti neki uobičajeni poetski rekvizitari i da si postao pjesnik. Ma ti moraš znati o perunici toliko toga što je bilo napisano prije, što se prije piše sada. I tek onda možeš stvoriti neki novi svijet, neku viziju nečega što će biti opet svijet u svijetu i što će biti prepoznatljivo, što neće biti ni dokumenat nečega što si vidio, a pogotovo što neće biti nešto što se tovce meni baš sviđa i ja ću tu sada uključiti svoje osjećaje. To nije poezija. Da, svijet je pun svjetova, svaka ptica svom jatu leti, ima u tome puno istine i svaka knjiga koja vrijedi dođe do čitatelja, kao što je došla i ova, čim radimo ovu tribinu, zapravo smo je već odradili, mogli bismo razgovarati o mnogim stvarima, ali ne možemo naravno stići. Tu su i zanimljiva razmišljanja o hrvatskom jeziku, o našoj kulturi koja nema dostojanstva, a jedna od slika koja to potkrepljuje je onako često spominjem, a to je evo, da su gotovo svi nazivi kafića i tvrtki i svih drugih firmi na stranim jezicima, da hrvatskog u javnom prostoru gotovo i nema. No, to ćemo staviti za neki sljedeći put. Biserka, čestitam na novoj knjizi, putuj, molim te, putuj puno, bez obzira što je ovo vrijeme transporta kad ljudi hoće uzletiti, sletjeti na neko drugo mjesto, ali ti se zaustavljaj, piši i dalje, kombiniraj putopise, eseje, piši kritike, piši poeziju. Evo, radi sve što ti srce hoće, jer to, kao što vidiš, uvijek urodi plodom. Hvala Dunji Sepčić na ovom lijepom čitanju. Vama, poštovane dame i gospodo, hvala na pozornosti, a mi se čitamo, vidimo, gledamo, slušamo sljedeći put, odnosno sljedeće srijede. Hvala. Hvala tebi. Bo, bo. Hvala tebi i hvala.